Miličević, pa zar Milorad Dodik nije javno nudio 2 milijarde i dio teritorije Republike Srpske? SNSD se potpuno zapetljao u sopstvene laži. Nekada su znali da smisleno lažu, a sada im polagano i laži izmiče kontroli. Našli su i novu marionetu u liku mlađahnog ministra financija Bosne i Hercegovine Srđana Amidžića, koji tvrdi da nije potpisao ono što jeste potpisao, instrukciju o privremenom finansiranju institucija Bosne i Hercegovine, poručio je danas Milan Miličević, predsjednik Srpske demokratske stranke. Naravno, našli su i krivca za svoje laži, a to je naravno Srpska demokratska stranka i opozicija iz Republike Srpske. Zašto baš Srpska demokratska stranka? Pa zato što nas se više najviše plaše i zato što znaju da nas ne mogu pobijediti ni u Semberi, ni u Posavini, ni na Romaniji, posebno ne u Tesliću, a ponajviše ih boli što im se u još nekim opštinama u kojima su do sada imali vlast smiješi poraz, poručio je Miličević. On poručuje SNSD-u da ne mogu pobijediti SDS ni po jednom izbornom zakonu, ni po Šmitovom, ni po izbornom zakonu Republike Srpske, ni po onom izbornom zakonu koji pripremaju sa svojim partnerima u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Srpska demokratska stranka ni sa kim ne trguje kada je interes Republike Srpske u pitanju, za razliku od vas iz SNSD-a. Nikada pa ni sada nas nisu pokolebale ni sankcije, ni gašenje računa. I to dokazujemo istinom i djelima, za razliku od vas koji se dokazujete lažima, navodi Miličević. Pa zar Milorad Dodik, pita Miličević, nije javno na televizijskom nastupu nudio 2 milijarde i dio teritorije Republike Srpske Federaciji Bosne i Hercegovine za navodno razdruživanje. I on kao takav optužuje Srpsku demokratsku stranku da dogovara s Bošnjacima podjelu opština i gradova putem izbora pod kontrolom Centralne izborne komisije. Naravno da je za SNSD sva ta priča alibi za njihovo učešće na izborima, da pokažu biračima da su oni primorani iz takozvanih patriotskih razloga da prihvate Šmitov nametnuti zakon, ističe Miličević, te na kraju dodaje: ne treba zaboraviti da je izborni zakon Republike Srpske već usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Zašto ga ne sprovoditi? Zašto nijedan član opštinskih i gradskih izbornih komisija u Republici Srpskoj nije na poziv Milorada Dodika dao ostavku? Naprotiv, tražili su od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine popunjavanje opštinske izborne komisije novim članovima. Ostavke su podnijeli samo članovi Republičke izborne komisije entiteta RS. Sada je sasvim sigurno da će i ovaj zakon, kao i mnoge druge odluke i zakoni koje je Narodna skupština RS-a izglasala, ostati samo mrtvo slovo na papiru i poslužiti SNSD-u samo za ulog u kockanju sa interesima Republike Srpske, a radi njihove lične koristi, zaključio je predsjednik SDS-a Miličević. Nikšić je ovo prešutio. Dodik otkrio šta je dogovoreno na sastanku sa Trojkom i HDZ-om. Nakon što jučer održan sastanak u državnom parlamentu, pred medije su stali lideri vladajućih stranaka na državnom nivou, no ponovo sa oprečnim stavovima. Na sastanku smo otvorili niz tema i važno je da nastavljamo razgovarati, jer jedino tako možemo doći do dogovora. Koristim i ovu priliku da odam priznanje ljudima na čelu sa gospođom Krišto, koji su radili na primicanju stavova prilikom izrade plana reformi. Od 113 reformi dogovoreno je njih 110. Velika je stvar da smo otvorili pregovore, ali imamo još 3 mjere koje nismo dogovorili, a koje su važne i nama kao i partnerima iz Evropske unije. Naši partneri iz entiteta RS imaju drugačije viđenje određenih pitanja, što je normalno, i nikada nismo ni očekivali da se oko svega slažemo. Naravno da smo spremni za kompromis ukoliko je to uslov da ostvarimo dobrobit za sve građane. Međutim, kompromis
kompromis ne znači da prihvatamo nametanja druge strane, nego da svi nešto popustimo i dogovorimo se. Svako od nas ima određene principe i ima stvari oko kojih ne želimo popustiti. Crvena linija je jasno postavljena ranije, kada se radi o Ustavu Bosne i Hercegovine, budžetu i ostalim stvarima bitnim za Bosnu i Hercegovinu. Preko te crvene linije ne želimo preći. Nikada nećemo pristati na nešto što bi ugrozilo prava i interese građana. Sastanak nije okončan i dogovorit ćemo se kada ćemo se opet naći da pokušamo približiti stavove i riješiti stvari koje su preostale. Nećemo preći crvenu liniju koja bi išla na štetu interesa Bosne i Hercegovine, poručio je predsjednik SDP-a BiH Nermin Nikšić. Međutim, ono što je prešutio Nermin Nikšić, otkrio lider SNSD-a Milorad Dodik. Na sastanku stranaka partnera u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine ništa konkretno nije dogovoreno. Sastanak je ostao nezavršen i u narednih 7 dana slijedi nastavak razgovora. Počeli smo o dogovorenim, a nezavršenim pitanjima, od kojih je jedno i budžet Bosne i Hercegovine koji je dogovoren, ali nije realizovan jer postoje stvari koje još nisu riješene. Razgovarano je i o izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, čije su izmjene neprihvatljive za stranu iz entiteta RS, a može se pristupiti i promjeni Centralne izborne komisije. I ranije smo imali dogovor u vezi sa tim da se mijenja CIK, kazao je Dodik. UN prihvaćen amandman Crne Gore, još nema datuma glasanja. Iako je najavljen kao sastanak odluke unutar Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, kasno sinoć nisu se uspjeli dogovoriti o datumu glasanja ovog tijela o prijedlogu rezolucije o genocidu u Srebrenici. Ivica Puljić, dopisnik Al Jazeera Balkans na društvenoj mreži X, naveo je da bi se 16. maja ipak moglo glasati, ali da konačne odluke još uvijek nema. Možda bude 16. maja, možda drugi dan, napisao je Ivica Puljić. On je pojasnio da se čeka da se zvanično, kao dodatak nacrtu, uvede crnogorski prvi amandman o pojedinačnoj krivici. Stoji u njegovoj objavi. Puljić dalje prenosi i da drugi amandman vlade Crne Gore nije dobio podršku. Sutra je novi sastanak, napisao je. Schmidt u izvještaju. Čović odao počast zločincu Ćoriću. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt obratit će se sutra 15. maja na redovnoj sjednici Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Jedan dio izvještaja se odnosi na veličanje ratnih zločinaca i negiranje genocida. Negiranje genocida i drugih ratnih zločina te veličanje ratnih zločinaca i dalje postoji u Bosni i Hercegovini i cijelom regionu, koje često čine visoki politički predstavnici i u medijskom prostoru. Nedavno je u kontekstu neustavnog obilježavanja 9. januara kao dana RS, predsjednik RS-a ponovo negirao genocid u Srebrenici i veličao osuđene ratne zločince Radovana Karadžića i Ratka Mladića, nazivajući ih pojedincima koji su vodili RS i borili se za slobodu, navodi se. Dodaje da političari također daju javnu podršku osuđenim ratnim zločincima. Tako je 16. februara 2024. godine Valentin Ćorić, kojeg je Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju osudio na 16 godina zatvora zbog ratnih zločina i zločina protiv čovječnosti, u Mostaru promovirao svoju knjigu Autobiografski izvještaj iz Haga. Predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović i drugi političari prisustvovali su događaju, doduše bez komentara, odajući počast ovoj osobi u javnoj kulturnoj ustanovi, navodi se u izvještaju. Dodaje da nisu pokazali distancu prema takozvanoj Herceg Bosni niti prema zločincu. Nakon ovog događaja, Udruženja žrtava i svjedoka genocida zatražilo je da svi međunarodni i domaći zvaničnici prekinu kontakte sa svim osobama koje veličaju ili podržavaju osuđene ratne zločince. Negiranje, minimiziranje ili relativiziranje genocida i drugih ratnih zločina, kao i veličanje
njihovih počinitelja imaju štetne učinke na društvenu koheziju i političku stabilnost i produžavaju bol žrtava zločina. Oni potkopavaju početne i krhke korake ka pomirenju na terenu, navodi Schmidt. Dodaje se da se nastavlja, osim privremenog isticanja banera i bilborda, veličanje osuđenih ratnih zločinaca kroz murale i grafite širom zemlje, dodajući napore za legitimizaciju ekstremističkih ideologija i kulture koja slavi ratne zločine. Najbrojniji su murali koji pokazuju Ratka Mladića na mnogim lokacijama širom RS. Nedavno je proširen umjesto da bude uklonjen već postojeći mural u Čapljini u Federaciji Bosne i Hercegovine koji veliča ratnog zločinca Slobodana Praljka. Uprkos kriminalizaciji ove prakse, murali u većini slučajeva ostaju neprijavljeni ili nedozvoljeni. Važan je brz odgovor jer su 9. januara 2024. godine u Karušama u Doboju Jug u Federaciji Bosne i Hercegovine gdje su dva mladića uhvaćena kako na autobuskoj stanici ispisuju ime Ratka Mladića počinivši krivično djelo, navodi se u izvještaju.